Povodom 140 godina od rođenja i 110 godina od dolaska Milankovića na Univerzitet u Beogradu, u saradnji sa Muzejem Ponišavlja i gradom Pirotom, otvorena je izložba Milutin Milanković – život i delo u okviru Pirotskog kulturnog leta. Dobrodošli na otvaranje izložbe o Milutinu Milankoviću. Ovo je početak što se tiče bar Muzeja Ponišavlja aktivnosti vezane za Pirotsko kulturno leto. Ova izložba koja će ujedno biti i poslednja u ovoj maloj galeriji, jer već za desetak dana krećemo u rekonstrukciju iste. Povod je zaista izuzetan, veliki trud koji, po mom mišljenju, ima za nameru da svima nama, a mislim i u celoj Srbiji i tamo mestima gde žive Srbi, u stvari pokaže i dokaže koliko ne znamo o Milutinu Milankoviću. Da nam otvori vidike, bar deo onoga, onih vidika i onih saznanja koje je Milutin imao tokom svog života. Posetioci su između ostalog imali priliku da vide i kratkometražni film o ovom naučniku. Izložba će trajati do 15. jula. Izložba je organizovana u gradu Pirotu, jednom od gradova koji ima ulicu Milutina Milankovića. Prvi i osnovni razlog da građani što šireg područja, uključujući ovog puta Pirot i okolinu, saznaju nešto više o toj ličnosti koja je bila zaboravljena, zapostavljena i nepravdom i zaboravom prosto nanesena nepravda. I mi kao udruženje Milutin Milanković, koji je organizator ove izložbe, se trudimo da tu ličnost ponovo vratimo u krilo svog naroda. Po mnogim svojim rezultatima, od građevine, on je prije svega bio građevinski inženjer koji je imao nekoliko patenata, pa sve do teorije koja ga je proslavila u svijetu, koja je danas nezobilazno štivo ili materija nezobilazna da bi se rastumačila istorija zemljene kugle. Na lik i delo ovog srpskog naučnika podsjetio nas je potpredsjednik ovog udruženja Slobodan Stojanović.